Parizu je kravata prepoznata. I ne samo prepoznata, ona je unaprijeđena i to je bio silan poticaj da se dogodi ovo što je sada. A to je da kravata pripada svim narodima svijeta. Uz ono obvezno kravat, kroat, ili već kako ide, gorbata. Što je za budućnost? Gledajući da je u korijenu kravate sigurna osobnost i zrelost muškarca, ali i ljubav žene, gledajući budućnost i ovo što ona znači, a to je da je obvezivana, da je obligacija, da je odgovornost kravata u isto vrijeme. Rekao bih da je kravata sudbonosna za vas svijet. Izdvojen povijesni podatak prvi je taj da je na današnji datum, prije 350 godina, dovršen preustroj jedne pukovnije, kraljevske regimente, francuske kraljevske regimente, kralja koji je, eto, već za života nosio titulu velikog kralja. Drugi podatak zapažen je jedna slika koja je doduše nastala par godina kasnije, ali komemorira događaj iz iste te 1667. godine. Njezina kopija se nalazi ovdje iza nas i tu je prikazan kralj Louis XIV, njegov brat Filip. Ovo je inače fragment daleko veće slike, a od tih 20-ak, a ovdje 15-ak sudionika tog okupljenja, jedino njih dvojica nose tada nešto novo, neku apsolutnu novinu. Svi ostali imaju čipkasti ovratnik koji je tada bio zapravo karakterističan za to razdoblje. Ayons à l'esprit cette histoire extraordinaire lorsque nous visitons cette magnifique exposition, les couacs, les Français et la cravate. Et je remercie les organisateurs et j'ai maintenant l'honneur de déclarer ouverte cette exposition. Merci de votre attention.